Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ambasador Švedske Jan Lundin posjetio je danas opštinu Stara Pazova. Glavna tema razgovora sa predsjednikom opštine Đorđem Radinovićem sa saradnicima bio je projekat razvoja centralnog bloka 4, odnosno centra Stare Pazove, pri čijoj izradi je opština Stara Pazova imala podršku partnera iz Švedske. Stara Pazova je jedna od 16 lokalnih samouprava koja je dobila sredstva po međunarodnom konkursu za pružanje tehničke podrške pri izradi urbanističkih dokumenata. Predsjednik opštine je najavio da će u decembru biti usvojen plan detaljne regulacije, kojim će se definisati pravila uređenja i građenja, a kao najvažniji segment toga istakao je rešenje problema parkiranja u centru mesta. Radnom sastanku u kući fudbala u Staroj Pazovi prisustvovali su i predstavnici švedskih kompanija Volvo i Scania. Ambasador Švedske je nakon ovog razgovora za radioteleviziju Stara Pazova izjavio da vidi mnoge mogućnosti dalje saradnje između dve države i ulaganja švedskih kompanija u opštini Stara Pazova. Također, kako je rekao, moguće intenzivirati saradnju u oblasti sporta i nakon sastanka zajedno sa predsjednikom opštine ispratio je i utakmicu između omladinskih reprezentacija Švedske i Srbije. Na sutrašnjem zasedanju Skupština opštine Stara Pazova razmatraće rebalanse finansijskih planova za ovu godinu svih mesnih zajednica i ustanova čiji osnivač je opština. Ovi rebalansi predstavljaju usklađivanje sa rebalansom budžeta opštine usvojenim na prethodnoj sednici, a sve u skladu sa članom 57 Zakona o budžetu Republike Srbije. Umesto dosadašnjeg vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad Milana Subotića, na tu funkciju je predložena Rada Žugić, odbornica Pokreta socijalista sa izborne liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Pred odbornicima će se naći izveštaj o ostavci Jelene Borovac, odbornice sa liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, i ona će biti imenovana u nadzorni odbor vodovoda i kanalizacije. Nasilniku koji prekrši hitnu meru udaljavanja iz porodice i zabranu prilaska žrtvi u roku od 48 sati može se izreći zatvorska kazna od 60 dana. Predviđeno je predlogom zakona o sprečavanju nasilja u porodici, koji je danas razmatrao Skupštinski odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova. Navodeći da je potrebna hitna reakcija države u slučaju nasilja u porodici, državni sekretar u Ministarstvu pravde Radomir Ilić rekao je na sednici odbora da je predviđeno da državni organi, pre svega policija, procene rizik i na osnovu toga nasilniku izreknu meru udaljavanja iz porodice na 48 sati i zabranu pristupa. Pogled na dijabetes ovogodišnji je slogan obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, koji se širom sveta obeležava od 1991. godine, kada su ga ustanovile Međunarodna federacija za borbu protiv dijabetesa i Svetska zdravstvena organizacija. Ove godine kampanja je usmerena na promociju značaja screening dijabetesa i njegovih komplikacija. Dijabetes ili šećerna bolest je najčešće oboljenje metabolizma koje pogoršava kvalitet i dužinu života pacijenta. Glavni uzročnik je relativni ili apsolutni nedostatak insulina. Izaziva poremećaj metabolizma ugljenih hidrata, ali utiče i na metabolizam masti i proteina. Podatak koji zabrinjava je da na svakih 10 sekundi dve osobe obole od dijabetesa, dok jedna izgubi život od posljedica ovog oboljenja, ističu u Dijabetološkom savezu Srbije. U svečarskoj atmosferi u Domu zdravlja u Staroj Pazovi tradicionalno je obeležena slava lekara Sveti Kozma i Damjan. Obred sečenja slavskog kolača služio je jereć Zoran Erić, parok staropazovački, a prisutima se obratio direktor Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Aleksandar Omerović, naglasivši da praznik Svetih Vrača, Kozme i Damjana, lekari i zdravstvene ustanove slave kao zaštitnike svoje profesije, a lekarska profesija podrazumeva da se lekari vode načelima koja su od davnina postavljena pred njih, što znači da za svoje usluge ne traže nadoknadu osim one koju im je država dala. Rodonačelnici lekarske profesije Sveti Kozma i Damjan upravo su bili lekari koji su nesebično pomagali ljudima, a svoje usluge nisu naplaćivali. Posao na berbi i kombajniranju kukuruza u Sremu još uvijek nije završen. Do sada je skinuto od 80 do 85% površina. Ovim podacima doprinalo je čekanje poljoprivrednih proizvođača da vlažnost zrna bude niža kako bi mogli obaviti kombajniranje i lakše skladištiti rod. Otkup kukuruza je aktivan, a zbog povećane vlažnosti zrna mora se vršiti dosušivanje. Sredina novembra mjeseca se približava, a rod kukuruza se još uvijek skida sa polja. Posao protiče bez većih problema, dobro pripremljeno mehanizacijom. Radove jedino otežavaju vremenske prilike koje sporadično prekidaju finalni posao na ubiranju prinosa.
Sutra u Staroj Pazovi bez struje u periodu od 10 do 12 časova bit će trafostanice, Nukleos, Rupov, Salaš, deponija smeća, naplatni punkt, Pan Petrol. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Vesti iz sporta. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u šestom kolu Košarkaške lige Srbije ubedljivo su u Staroj Pazovi pobedili Borac iz Čačka sa 92-70. Dunav posle ovog kola ima 10 bodova i nalazi se na petom mestu. U narednom kolu Dunav će igrati protiv Spartaka u Subotici. U derbiju petog kola Superlige odbojkašice Jedinstva poražene su u Staroj Pazovi od Tenta iz Obrenovca sa 3-1 u setovima. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u petom kolu Superlige izgubili su od Spartaka u ligu sa 3-2 i osvojili prvi bod u prvenstvu. U petom kolu prve lige odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca izgubile su od Rode u Beogradu sa 3-0 u setovima. U 14. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca pobedili su Novim Banovcima Bačku 1901 i Subotice sa 2-1. Dunav je u Starim Banovcima pobedio Crvenu zvezdu iz Novog Sada također sa 2-1, a Radnički iz Nove Pazove savladao Borac u Sakulama sa 3-1. U 14. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo i Stare Pazove izgubilo od Kabela u Novom Sadu sa 1-0, Sremac je poražen u Vojki od Indeksa iz Novog Sada sa 2-1, a Hajduk 1925 Podunavac iz Belegi je igrao u Srbobranu protiv Hajduka iz Čuruga nerešeno 1-1. Jadran je u Golubincima u 14. kolu Sremske lige savladao Donje Petrovce sa 7-1. Vreme će sutra biti pretežno suvo i veoma hladno tokom jutra sa maglom. Moguće je mestimično zadržavanje magle i niske oblačnosti i tokom celog dana. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 4 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.